Štrajk prosvjetnih radnika iz gotovo 160 škola u Crnoj Gori počeo je danas nakon što nije postignut dogovor između Sindikata prosvjete i Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija o povećanju zarada prosvjetarima. Ministarstvo ekonomskog razvoja spremilo izmjene i dopune zakona o unutrašnjoj trgovini kojima je planirano da se ponovo uvede radna nedjelja u trgovinama. Prva ovogodišnja akcija Društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima u saradnji sa menadžmentom srednje škole Danilo Kiš je uspjela. Maturanti su položili ispit humanosti, pa je tako oko 50 jedinica krvi pošlo u Zavod za transfuziju. U južnim i centralnim predjelima malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim periodima. Vjetar uglavnom slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha do 18 stepeni. Dobroveče, uvaženi gledalci, pratite Polis. Štrajk prosvjetnih radnika iz gotovo 160 škola u Crnoj Gori počeo je danas, nakon što nije postignut dogovor između Sindikata prosvjete i Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija o povećanju zarada prosvjetarima. Ministarstvo je saopštilo da žali zbog odluke sindikata o stupanju u štrajk. Najavili su da će premijer Milojko Spajić, ministarka prosvjete, nauke i inovacije Anđela Jakšić Stojanović i ministar financija Novica Vuković prisustvovati sastanku sa glavnim odborom sindikata prosvjete planiranim za srijedu u 17 sati. Predstavnici sindikata traže povećanje plata prosvjetarima od 10% od 1. januara ove godine pozivajući se na poštovanje granskog kolektivnog ugovora. Mi smo izuzetno istrajni u svojim zahtjevima da izdržimo do kraja i da se izborimo za ono što nam sleduje po granskom kolektivnom ugovoru, a ne tražimo ništa više od onoga što nam sleduje po zakonu. Ako imamo zemlju u kojoj zakoni ne važe, ne postoje, onda smo na ivici čega? I kakvo onda pravo obezbjeđujemo djeci, kuda ih guramo, šta će oni sa ovom zemljom i sa bilo čim, ako ništa nema pravila i ako se zakoni ne poštuju. Dalje o tome da ne pričamo. Mislim da je svima sve jasno i da bi trebali u ovom trenutku da budemo vrlo mudri i vrlo solidarni za dobro svih nas. A prije svega za dobro naše djece i sve ovo što radimo, valjda radimo da bi njima pokazali kako bi trebalo da se živi. Učenici danas ni u budvanskim školama nijesu imali nastavu kod nastavnika koji su u štrajku, a direktorima škola su na sinoćem sastanku ministarstvu date smjernice kako da organizuju nastavu. Direktorica druge osnovne škole Nataša Radonjić demantuje da je na pomenutom sastanku bilo pritisaka. Naprotiv, stekli smo još jednom utisak da su i ljudi iz ministarstva i sindikat i mi da smo zapravo svi na istom fonu, s tim što se naravno direktora škola očekuje da sprovodi zakon, da poštuje zakon i da sve zaposlene upozna sa za sad još uvijek važećim zakonom iz 2006. Koliko je sindikat u ovom dijelu u pravu, najvjerojatnije će dokazati sud, jer koliko sam shvatila da uredbu o štrajku i odluku o štrajku je ministarstvo poslalo na sudsko tumačenje, ja je ne bih sad komentarisala na mene kao rukovodioci, u stvari da upoznam zaposlene sa važećim zakonom, odnosno da ih još jednom upozorim da ga moramo poštovati, a to znači da je minimum procesa rada 45 minuta nas. Prvog dana štrajka pred direktoricom Radonjić i gotovo 160 direktora crnogorskih škola jutros je bio izazovan zadatak. Kako organizovati nastavu? U drugoj osnovnoj školi 52% zaposlenih je u štrajku, od toga 50 nastavnika. Konkretno u nastavi 20 profesora razredne nastave i 30 profesora u predmetnoj nastavi. Tačno je da smo apelovali da djeca dođu u školu, međutim pojavio se jutro zaista mali broj učenika. Nastavnici koji nisu u štrajku imaju redovnu nastavu, a ostala djeca su bezbjedna u učionicama, pruženi su im neki drugi sadržaji, s njima su pedagozi, direktorica, pomoćnici direktora, uglavnom djeca su bezbjedna i sigurno nije izgubljeno vrijeme danas za njih u školi. Drugoj smjeni će nam to biti malo teže organizovati, radi se o starijim učenicima, 30 nastavnika je u štrajku, nastava će i dalje biti po rasporedu, s tim što taj period kad imaju čas kod nastavnika koji štrajkuje, opet smo u obavezi mi da obezbjedimo njima neke adekvatne sadržaje. Generalno škole imaju jako veliki problem sa pronalaskom nastavnika za redovnu nastavu. Vi imate veliki broj nastavnika i učitelja koji su na bolovanju, imate, mislim što je neđe i prirodno i zakonom odobreno.
A sad sa druge strane dolazimo u situaciju da preko noći trebaju da se nađu zamjene. Ja stvarno ne znam kako. Ja ne znam stvarno kako će oni to da uspiju da izvedu, ali očigledno hoće. Sad po kom načinu, po kom modelu će se odvijati nastava, to još uvijek nemamo informaciju. Djeca su jutros redovno pošla u školu, časove drže ljudi koji nisu u štrajku. Sad koliko će biti to izvodljivo za čitavu školu koja inače kod nas broji 1900 učenika, đaka, a sa druge strane preko 50% profesora i nastavnika i učitelja je u štrajku. To je jedno veliko pitanje, nezgodno pitanje za svaku stranu. Značajan broj roditelja nezadovoljan je ulaskom prosvjetara u štrajk, brine ih određivanje nastave subotama. Ako neko smatra i ima ustavom zagarantovano pravo da na štrajk, onda ne vidim zašto bi to uopšte dovodili u pitanje. Ali opet razumijem i roditelji koji dovode u pitanje te radne, buduće radne subote, nadoknađivanje. Nama su djeca u školi pretrpjela, kažem, dosta. Yes. Sad opet dolazimo u situaciju da trebaju da se rade te subote koje, ajde, ako budu tri subote, nisu sporne. Ali šta ako se desi da to bude mnogo više? Ne znamo da li šta će ta srijeda da donese. I ne znamo da li je to ova srijeda ili neka buduća i koji će to biti moment, a mora se desiti nadoknađivanje. Iz Ministarstva prosvjete, nauke i inovacije Crne Gore izrazili su žaljenje zbog odluke Sindikata prosvjete o stupanju u štrajk i pozvali sve da se rukovode interesom djece. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacije uputilo je zaštitniku imovinsko-pravnih interesa Crne Gore zahtjev za pokretanje postupka za utvrđivanje nezakonitosti štrajka u organizaciji Sindikata prosvjete sa ciljem da iniciranja postupka pred Osnovnim sudom u Podgorici. Premijer Milojko Spajić pozvao je prosvjetne radnike da razgovaraju sa vladom i poručio da nema potrebe za štrajkom i da pod pritiskom neće promijeniti odluke. On je kazao da su prosvjetari na listi prioriteta kao što su zdravstveni radnici bili tokom korone. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović apelovao je na vladu da odgovornije uđe u razgovore sa Sindikatom prosvjete. On je povodom štrajka prosvjetara kazao da je zabrinjavajuće da su mnogi roditelji tek sinoć saznali da danas njihova djeca neće moći da idu u školu i da nema nastave, kao i da se nastavni plan mora realizovati i sve propušteno nadoknaditi. A podršku zaposlenima u prosvjeti koji su istrajni u zahtjevu da se poštuje granski kolektivni ugovor za tu djelatnost uputili su danas iz Sindikata trgovine, Sindikata medija, Sindikata državnih službenika i namještenika, Unije slobodnih sindikata Crne Gore, koji su istakli da su uvjereni da zaposleni u prosvjeti neće podleći pritiscima i zastrašivanjima, te podsjetili da je štrajk legitimni oblik sindikalne borbe garantovan zakonima i Ustavom Crne Gore, a koji podrazumijeva prekid rada koji zaposleni organizuju radi zaštite svojih profesionalnih, ekonomskih i socijalnih interesa. Kolektiv srednje škole Danilo Kiš obavještava javnost da u najboljem interesu učenika neće prekidati nastavni proces, ali hoće na drugi način izraziti ogromno nezadovoljstvo statusom prosvjetnih radnika. Istovremeno, osim jasne poruke vladi i resornim ministarstvima, protest srednje škole Danilo Kiš bit će u dužem periodu nedvosmisleno usmjeren ka revitalizaciji obrazovnog sistema Crne Gore. S obzirom na to da je u pitanju djelatnost od javnog interesa i da djeca ne smiju ispaštati zbog naših loših ugovora i odluka, iskazat ćemo bunt prema svim akterima i beskompromisno se boriti za hitne reforme u prosvjeti. Iz osnovne škole Mirko Srzentić su nam kazali da su danas održana 4 časa za sve učenike. Kolege koje nisu u štrajku držale su nastavu i na taj način dali podršku kolegama koji su u štrajku da istraju u borbi za bolji statut prosvjetnih radnika. Pošto su naš osnovni interes djeca, potrudit ćemo se da ništa ne učinimo da ih oštetimo, ali također da budemo podrška kolegama koje su u štrajku. Ovo nije situacija koja može da traje i bez obzira što uspijevamo da organizujemo nastavu, smatramo da ovakvo funkcionisanje brzo neće biti moguće i zato se nadamo da će doći do dogovora što prije, kazali su nam iz te škole. Direktor javne predškolske ustanove Ljubica Jovanović-Maše Žarko Ristić je za Radio Budvu potvrdio da su svim objektima vrtića odvija minimalan proces rada i oni koji su potpisali peticiju za štrajk rade u ograničenom radnom vremenu. A Savjet roditelja druge osnovne škole apelovao na Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija i vladu Crne Gore da hitno riješe novonastalu situaciju, ističući da najveće posljedice snose djeca, kojoj ova situacija donosi više štete nego koristi i da ukoliko se ne normalizuje nastava, roditelji neće slati djecu u školu. U saopštenju za javnost su naveli da su kao roditelji nezadovoljni nastavnim planom i programom, bezbjednošću, prebukiranošću škola i mnogim drugim stvarima, te da je ovo što se trenutno dešava nedopustivo, ali da pritom ne osuđuju prosvjetare. Kao roditelji vaspitavamo djecu u skladu sa tim da se riječ i obećanje ispunjava, zaključuje se u saopštenju Savjeta roditelja druge osnovne škole.
Ministarstvo ekonomskog razvoja spremilo je izmjene i dopune zakona o unutrašnjoj trgovini kojima je planirano da se ponovo uvede radna nedjelja u trgovinama. Zvanično je potvrđeno vijestima iz resora kojim rukovodi ministar Nikša Đeljašej. Plan je da se uvede radna nedjelja za vrijeme ljetnje turističke sezone od 1. juna do 31. avgusta, kao i za vrijeme zimske turističke sezone od 1. decembra do 31. januara, prenosi portal Vijesti. Iz ministarstva su kazali da se čeka mišljenje Sekretarijata za zakonodavstvo u vezi sa izmjenama i dopunama zakona, nakon čega će biti upućen vladi na utvrđivanje i skupštini na usvajanje. Društvo za proizvodnje usluge Car Invest d.o.o. obavještava javnost da će na katastarskim parcelama 451/1, 453/7 i 453/8 K.O. Bečići obavljati minerski radovi za potrebe izgradnje objekta od 21. februara do 21. marta u terminima od 7 do 17 sati. Prva ovogodišnja akcija Društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima u saradnji sa menadžmentom srednje škole Danilo Kiš je uspjela. Maturanti su položili ispit humanosti, pa tako oko 50 jedinica krvi ide u Zavod za transfuziju. Povodom dana srednje škole Danilo Kiš, Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima, zajedno sa menadžmentom i maturantima srednje mješovite škole Danilo Kiš, uspješno su organizovali još jednu u nizu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Prva naša akcija koju organizujemo u toku kalendarske godine, akcija zajedno sa menadžmentom srednje mješovite škole, akcija naravno onako naša tradicionalna povodom dana škole, gdje zaista želimo da nekako podignemo svijest kod naših maturanata, onih doba koji već pune 18 godina, da postanu humani. Zato smo i ovaj logo stavili ove naše akcije, je ispit humanosti. Zaista smo više nego zadovoljni. Želim ovom prilikom zaista i da se zahvalim i toj djeci i svim ljudima ovdje iz škole koji su ih animirali i nekako pripremili ih za ovo vatreno krštenje, da kažem. Osim maturanata, akciji su se odazvali i brojni sugrađani. Tanja Mitrović iz nevladine organizacije Sačuvajmo život objašnjava šta je motivisalo da donira dragocjenu tečnost, te i da se nada akciji koju će pomenuta nevladina organizacija organizovati u saradnji sa Društvom dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima. Mogu vam reći da me najviše inspirisalo naše udruženje Spasimo život, gdje sam upoznala Rajka Kuzmana, koji je zaista jedna izuzetna osoba i humanom svojim činom. Mogla sam samo da poželim da budem dio svega ovog. I ovo bi zaista preporučila i našim građanima, jer je zaista jako human čin. Samim tim kad znate da spašavate nečiji život ovim gestom koji traje nekih desetak minuta, potpuno je bezbolan, vi znate da time i dobijate nešto što je velika duševna satisfakcija. Da li možda postoji mogućnost da vaša nevladina organizacija u saradnji sa Društvom dobrovoljnih davalaca krvi organizuje neku akciju? Kako da ne? Razmišljamo i razgovaramo o tome i već smo sada i sa doktorom dogovorili u nekakvom neformalnom razgovoru moguću saradnju. Ovo je prvo okupljanje davaoca krvi kako bi sakupili dragocjenu tečnost za one kojima je potrebna, a tokom godine bit će realizovano još 6 akcija. U subotu je održana psihološka tribina Ljekovito i toksično u duševnom životu u organizaciji NVO Sačuvajmo život. U tribini su kao predavači učestvovali psihijatar i psihoanalitičar Srđa Zlopaša, specijalista psihijatrije Jovo Đedović, magistar telekomunikacije Nina Drakulić i profesorica svjetske književnosti Nina Radonjić. Šesta po redu psihološka tribina pod nazivom Ljekovito i toksično u duševnom životu upriličena je ove subote. Prisutni su bili u prilici da nauče nešto više o tome šta je toksično, kako prepoznati i upravljati toksičnim uticajima, bilo da su to ljudi, situacije ili unutrašnji obrasci ponašanja, kao i kako uspostaviti zdrave mehanizme odbrane koji podstiču emocionalnu stabilnost, a prevladati nezrele mehanizme koji su inhibirajući. Detaljnije o cijelom događaju govorio je psihijatar i psihoanalitičar dr. Srđa Zlopaša. Posle tema o emocionalnoj pismenosti, o samoubistvu, o ranom razvoju, današnja tema je o toksičnim i ljekovitim emocijama i uticaju na duševni život. Dakle, ovo je nastavak već započete prakse.
prakse, dijaloga između stručnih i uslovno rečeno laičkih lica, okoliko iko može biti laik po pitanju mentalnog zdravlja, to su pitanja koja se tiču svakoga, pitanja sreće, normalnosti, bolesti, izazova, problema, liječenja, odnosa, osjećanja itd. itd. Dakle, imat ćemo nekoliko stručnjaka iz nekoliko oblasti, iz istorije književnosti, imat ćemo zanimljivo stručnjaka iz robotike, što je jako rijetko na ovim našim prostorima, naravno mog kolegu doktora Jova Đedovića, psihijatra. I pokušat ćemo da prvo analiziramo šta bi to moglo da bude ljekovito za ova toksične dijelove koji su neminovni. Doktor Zlopaša je istakao da je najveći problem sa kojima se današnja praksa susreće depresija, a na pitanje koji su to mehanizmi koje možemo primjenjivati svakodnevno kako bismo poboljšali svoje mentalno zdravlje, odgovorio je. Svaki pristup je individualan i potrebno je ono što se kaže uvijek funkcionisati i probati da se funkcioniše na više nivoa. Ako se neko susreće sa nekim ozbiljnim simptomima, naravno treba da se obrati stručnom licu. Ali da je bitno da pored toga što se loše osjeća i istrajava na onim što zovemo zdravim stilovima života, to je da se bavi nekom vrstom fizičke aktivnosti, rada, da jedna potpuna izolacija na duže staze nije dobra ni za koga i da svako u tom, kako da kažem, u tom krugu između rada, zabave, druženja i naravno individualnog samostalnog života traži neke svoje recepte, ali ono što je najbitnije da se tu radi o procesu i da šta god daje da shvati da je to proces i da ne može ništa preko noći. Bilo da radi sam sa sobom, bilo da je to rad u nekoj organizaciji, prijateljskom odnosu, pa bilo da je to liječenje. Nekad smo skloni da očekujemo brza i jednokratna rješenja i da smo razočarani ako to nije moguće. A život naravno ne funkcioniše to u principu najčešće, da se ne mogu baš tako kompleksne stvari rješavati preko noći. Pored tribina koje će se održavati svakog petka, NVO Sačuvajmo život predviđa i radionice zatvorenog tipa za manju grupu građana koji se suočavaju sa problemima poput alkoholizma i zavisnosti. Mensa Crne Gore u saradnji sa turističkom organizacijom Budve organizovala je besplatno testiranje bazične inteligencije u Budvi 17. februara. Nakon godinu dana naši sugrađani imali su šansu da rade Mensa testove bazične inteligencije koje je Mensa Crna Gora organizovala u saradnji sa turističkom organizacijom Budva. Radi se o testiranju Mensa Crne Gore, bazična inteligencija u pitanju. Ove godine u Budvi radimo nakon godinu dana u saradnji sa turističkom organizacijom Budve. A zadaci su grafičko-logičkog tipa, imamo 45 zadataka i treba ih raditi za 20 minuta. Ove godine interesovanje je bilo veće nego prethodne, a prijavljenih je bilo oko 40. Da bi neko bio član ove organizacije, bitno je da zadovolji osnovni uslov, odnosno da postigne izvanredne rezultate na testu inteligencije. Imamo preko 40 prijavljenih, interesovanje je puno, da kažem, bolje nego prošle godine. Da bi neko postao član Mense, mora spadati u 2% stanovništva koje može da uradi naš test. Naš test može uraditi svak za, ne znam, pola sata, sat vremena, ali poenta je uraditi ga za 20 minuta. Ova organizacija okuplja različite profile ličnosti, različitog porijekla, starosti, sa različitim poljima interesovanja, ali i obrazovanja i zanimanja. Prvo testiranje na teritoriji Crne Gore organizovano je 1998. godine u zgradi tehničkih fakulteta. Testirano je 80 kandidata, a prolaznost je bila čak 50%. Time je stvoren dovoljan broj članova kako bi ova organizacija zaživjela i u Crnoj Gori. U organizaciji javne ustanove Muzeji i galerije Budve u Modernoj galeriji Jovo Ivanović nastupio je pijanista i kompozitor Evgenij Aleksev. U Modernoj galeriji Jovo Ivanović do sada su nastupali mnogobrojni umjetnici, a posljednji među njima bio je pijanista i kompozitor Evgenij Aleksijev. Muziku stvaram na licu mjesta, uključujući u to sam ambijent, slike na zidu i ljudi iz publike, kako bih mogao da osjetim emocije, jer na osnovu tih emocija stvaram muziku. Zadovoljan odzivom publike, Aleksijev je najavio održavanje još koncerta u Crnoj Gori.
Manifestacija Ljubišini dani će zvanično biti otvorena sutra u 19 sati u Modernoj galeriji Jovo Ivanović. Ove večeri biće prikazana monodrama Knjeginja Ljubica u izvođenju Vjere Mujović. Također istog dana u spomen domu Stefan Mitrov Ljubiša biće postavljena dokumentarna izložba Spomen obilježja u Budvi posvećena Stefanu Mitrovom Ljubiši, navodi se u saopštenju javne ustanove Muzeji i galerije Budve. Članovi karate kluba Budva juče su učestvovali na međunarodnom karate turniru u Herceg Novom i ostvarili izuzetan rezultat. Takmičari karate kluba Budva su na međunarodnom karate turniru Mimoza Open 2024, koji je održan proteklog vikenda u Herceg Novom, osvojili jednu zlatnu, tri srebrne i 10 bronzanih medalja. Zlatnu medalju osvojio je kata tim, srebrne medalje osvojili su Ksenija Midorović, Teona Vidović i Mina Obradović, dok su se bronzanim odličima okitili kata tim, Petar Dragnić, Sofija Aleksić, Anastasija Kostić, Una Vidović, Dušan Tabaković, Jana Tabaković, Artem Spida, Mila Jonović i Sofija Ocokoljić, a ovaj zapažen uspjeh postignut je u veoma jakoj konkurenciji na turniru na kojem je učestvovalo 25 takmičara, saopštili su iz karate kluba Budva. Sutra će biti malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim periodima, opširnije o vremenu u nastavku. U utorak oblačno sa kišom bit će u centralnim i sjeverozapadnim predjelima kontinenta, dok se snijeg očekuje ponegdje u Rusiji. Na jugu će biti sunčano i veoma toplo, najhladnije bit će u Rusiji temperatura oko minus 10, a najtoplije na zapadu Mediterana, u Španiji i Portugaliji temperatura iznad 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u utorak promjenljivo oblačno, ponegdje sa kišom, na planinama sa snijegom. Maksimalna temperatura bit će od 8 do 16, na jugu Jadrana do 18 stepeni. U Crnoj Gori utorak promjenljivo oblačno, ponegdje sa slabom kišom, na višim planinama na sjeveru sa susnježicom i slabim snijegom. Vjetar slab, sjeverni i sjeveroistočni, jutarnja temperatura od minus 2 do 4, na jugu do 10 stepeni, maksimalna dnevna od 4 do 12, na jugu do 18 stepeni. Vjetar promjenjivog smjera 4 do 16 čvorova, u drugom dijelu prognostičkog perioda sjeveroistočni istočni ponegdje do 24 čvora. More 2 do 3, vidljivost 10 do 20 km. Na sjeveru u utorak umjereno do potpuno oblačno, ponegdje sa vrlo slabim snijegom tokom jutra ili prije podneva. Vjetar uglavnom slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Minimalna temperatura od minus 2 do 4, maksimalna dnevna od 4 do 12 stepeni. U Budvi sutra prije podne umjereno oblačno, popodne pretežno sunčano, duvaće slab zapadni vjetar. Minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 13 stepeni. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje u Budvi narednih dana. Slijedi podsjećanje na teme polisa. Štrajk prosvjetnih radnika iz gotovo 160 škola u Crnoj Gori počeo je danas nakon što nije postignut dogovor između Sindikata prosvjete i Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija o povećanju zarada prosvjetarima. Ministarstvo ekonomskog razvoja spremilo izmjene i dopune zakona o unutrašnjoj trgovini kojima je planirano da se ponovo uvede radna nedjelja u trgovinama. Prva ovogodišnja akcija Društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima u saradnji sa menadžmentom srednje škole Danilo Kiš je uspjela. Maturanti su položili ispit humanosti, pa je tako oko 50 jedinica krvi pošlo u Zavod za transfuziju.
U južnim i centralnim predjelima malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim periodima. Vjetar uglavnom slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha do 18 stepeni. Uvaženi gledaoci, bio ovo još jedan Polis. Hvala na pažnji i prijatno večer.